Europski ABO-vi, ako tražite sigurnost i dugoročnu stabilnost, ova prilika je za vas. Zapošljavamo able seamane za roro i ropa brodove pod talijanskom zastavom. Plaća iznosi 3100 eura neto, rotacija 3 mjeseca na kosa-crtica 1,5 mjeseca odmora, ukrcaj odmah. Rad pod talijanskom zastavom donosi stvarne benefite. Kompanija plaća mirovinske doprinose, imate puno socijalno osiguranje, plaćeni rodiljni dopust i jednake prilike za sve, uključujući žene pomorce. Pod talijanskom zastavom 2 godine registriranog zaposlenja mogu omogućiti do 2 godine naknade za nezaposlenost, isplaćene do 80% prethodne plaće. Moderna i mlada flota, dobre kabine, Wi-Fi, kvalitetna talijanska hrana i EU mješovita posada. Obiteljski vođena kompanija i stabilni ugovori. Pošaljite svoj CV na Candina, Candina Group, Tom.